Počinjemo sa pregledom štampe, pročitat ćemo najvažnije naslove. Pobjeda danas piše, partijsko zapošljavanje nakon ažuriranog kadrovskog plana vlada u tehničkom mandatu donijela i djelimični kadrovski plan kojim je naglo uvećan broj sistematizovanih radnih mjesta. Planirali da zaposli još 2837 ljudi, od toga 631 službenika u 2023. godini. Funkcioner Evrope sad upozorio glavnog urednika Pobjede da će ukoliko se njemu i njegovoj porodici nešto desi zbog izjave o dekontaminaciji Cetinja, biti odgovorni on i njegova supruga. Drzak pritisak Milovića na Pobjedu i portal Analitiku. Uniprom podnio SDT-u krivičnu prijavu protiv premijera i ministarke ekologije te čelnika Ekofonda i Elektroprivrede, tvrde da su Elektroprivredi namjestili nezakonitu dobit od 5,5 miliona. Maja Zeković, advokatica Petra Lazović, ukazala na nejednakost građana pred zakonom. Da li crnogorsko pravosuđe ove godine ispisuje nove, nažalost neslavne stranice istorije. Sudovi odlučuju na osnovu imena, a ne na osnovu činjenica i dokaza. Koordinator za razvoj u CGU Damir Nikočević kazao da je brzo procesuiranje Ostojića izuzetno, a postupanje prema govoru mržnje na Inforesu stvara klimu nekažnjivosti. Crna Gora nije društvo jednakih pred zakonom. U Višem sudu izrečena presuda optuženom za zločin u Herceg-Novo. Marić osuđen na 40 godina za ubistvo Kanađanke, Delić pušten na slobodu. To su naslovi u Pobjedi. Vijesti pišu, predizborno miješanje karata, manje stranke pregovaraju o ulasku u saveze ili im se nadaju. Rado bi u koalicije, a sami ako moraju. Novi spor između državne kompanije i firme Veselina Pejovića, Elektroprivredu tuži Uniprom za dug od 468 miliona. Mariću 40 godina robije, Delić oslobođen optužbe. Mulj došao do vrha, kontejneri blokirani zbog problema sa tenderom za odvoz u Albaniju, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u Budvi na pragu sezone u problemu. To su naslovi u štampi koja je kod mene. Šta imam u danu? Malo drugačija naslovnica. Na pomolu novi skandal. Eksterno testiranje iz matematike, posao za policiju i tužilaštvo. Maturanti rješenja dobijali na Viber grupi tokom ispita. Bivši premijer Zdravko Krivokapić u intervju za dan ocijenio. Sve rade da Spajić ne bude novi predsjednik vlade. Tužilaštvo i policija da krenu sa mrtve tačke, poručuje Miljanić. U Gluvoj sobi vlade 3. maja sastanak predstavnika institucija i komisije zbog nepostupanja po preporukama u slučaju istrage ubistva Duška Jovanovića. Nadležne institucije ćute o rehabilitaciji Golootočana iz akcije za ljudska prava u izjavi za dan poručuju otvoriti tajne arhive žrtve Golog otoka još čekaju pravdu. Također osvrti u danu vezano za kompaniju Uniprom. Državna kompanija preko Privrednog suda pokušava da naplati dug nekadašnjeg vlasnika Kapa iz novembra u decembru 2021. godine. Elektroprivreda traži od Uniproma 4,6 miliona eura za struju. Kortek selo mijenja lice Podgorice, gradit će 115 stanova za zaposlene u IT sektoru. Danilo Šaranović, zamjenik gradonačelnika Podgorice, govori za dan o zatečenom stanju u glavnom gradu, blokirana služba glavnog gradskog arhitekte. Na naslovnici večernjih novosti, Beograd donosi strategiju ispred svih prijatelji koji nam ne cijepaju Srbiju. Posle glasanja u Savjetu Evrope kojim su pogaženi svi principi, suštinske promjene u spoljnoj politici. Vučić poručio, nećemo sjeći ruke, ali zašto bismo poštovali teritorijalni integritet onih koji ne poštuju nas. Također sličan naslov i u politici. Vučić najavio mjere reciprociteta posle glasanja u Savjetu Evrope. Slede dubinske promjene srpske spoljne politike. Nikada se nije dogodilo da u Savjet Evrope bude primljena nepriznata ili zemlja za čiji prijem postoji problem oko njenog teritorijalnog integriteta, poručio predsjednik Srbije. 75 godina države Izrael, jubilej u senci podjela. Ovoga jutra naši gosti su Igor Milošević za ADP Zida. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Također sa moje desne strane Zdravko Gavrilović, Udruženje novinara Crne Gore. Dobro jutro i vama. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pozdrav vama i vašim cijenjenim gledaocima. Evo, gospodine Gavriloviću, krenut ćemo od vas. Vidimo na naslovnici politike i novosti. Imamo poruku predsjednika Srbije. Dakle, mijenja se spoljnopolitički kurs Srbije. Poručio je da ovo je nezapamćeno i da se nikada nije dogodilo da u Savjetu Evrope bude primljena nepriznata zemlja.
E sad, ono što je interesantno je upravo što je Crna Gora glasala za prijem Kosova u Savjet Evrope. Kako komentarišete ovu odluku, pošto vidimo da je dio političara iz naše zemlje također negodovao zbog ovakve odluke, zbog čega recimo nisu bili suzdržani? Da, pa to je suštinsko pitanje. Zašto Crna Gora nije bilo bar uzdržana? Zašto je moralo da slijedi politiku zemalja okruženja, odnosno politiku NATO-a i sugestije članica Evropske unije? Srbija, koliko sam uspio da vidim, ima problemi sa Grčkom. I Grčka se nije prema tom pitanju Srbije odnijela sa dužnim poštovanjem kako je Srbija očekivala. Tako da je i najava tog zaokreta, drastičnog zaokreta u vanjskoj politici ili spoljnoj politici kako hoćete Srbije, potpuno očekivana. Ona je tu uvijek visila u vazduhu i Srbija je nekako, čini mi se, možda i očekivala da će Crna Gora napraviti nešto poput ovoga što je uradila, međutim da će drastično stati na stranu Prištine, to svakako očigledno nije bilo. Koliko bi ovo moglo da utiče na odnose dvije države? Ovo će značajno promijeniti odnose dvije država. Najveće posljedice su građani, privreda, ekonomija. Tako da pretpostavljam da će biti sad drastično pomjeranja Srbije prema susjedima, prema zemljama od kojih je ona očekivala podršku i koju je ona podržavala, naravno, vidjeti prema BiH i prema Ukrajini, naravno, prema Crnoj Gori posebno sa pozitivnim senzibilitetom. Tako da će vjerovatno biti, osjetit će to naša turistička privreda i ekonomija i bankarski sistem, vjerovatno da će biti trusno. Evo, gospodine Miloševiću, da li ste saglasni sa vašim sagovornikom? Da li će ovo ostaviti posljedice na odnose dvije država i otkud ovakva odluka? Da li ste iznenađeni? Pa nisam saglasan sa tim stavom, zato što mnoge uvijek ova dešavanja koja se dešavaju na međunarodnom planu uvijek izazovu na političkom nivou neke trzavice, ali se to kasnije ne odražava na ekonomske odnose i tako dalje. Srbija u jednoj poziciji u kakvu je dovela sebe dugi niz godina odnosom prema tom pitanju, tako da u tom pogledu, nažalost, jedino što se može mijenjati jeste na koji način će se organizovati zajednica srpskih opština koja će se definitivno desiti, samo je pitanje u kom obliku, ali to pitanje, tako kažem, s aspekta Crne Gore ima tri svoje lica, čini mi se. Sa jedne strane je to pitanje način kako se donose odluke u vladi po izjavi gospodina Jokovića. To je jedna strana. Druga, gdje se očitava ne samo kroz tu odluku, nego odluke za mnoge druge stvari, partnerstvo sa Riplom, mnoge druge stvari su vrlo, tako kažem, nesinhronizovane, odnosno čak se ni ne donose na sjednicama vlade, što bi po pravilu trebalo ako tako djelujete. Sa druge strane, šta očekujete kad je u pitanju međunarodna politika Crne Gore, gdje je zvanični stav da je Kosovo nezavisna država i da treba da bude. I to je stav koji je nekoliko puta ponovljen sa svih aktera, pa i budućeg predsjednika Crne Gore, kojega je i podržale sve ove članice, odnosno iz bloka 30. avgusta. Tako da je, sa treće strane, tu je i stav Demokratskog fronta, koji malo je čudan. Juče sam slušao izjavu po pitanju ugroženosti Srba u Crnoj Gori. Ne vidim na koji način je ona povezana sa ugroženošću bilo kojeg stanovnika Crne Gore. Ja razumijem intimnost kad je u pitanju Srbija i to u potpunosti poštujem, ali je također vrlo značajno naglasiti da se to baš ne odražava niti na političku, niti na status bilo koje grupacije u Crnoj Gori. I čini mi se da stavovi u tom poslednjem periodu, ne samo kroz ovu izjavu, nego kroz mnoge izjave, nisam siguran da pozicioniranje je u potpunosti jasno Demokratskog fronta, koji je doživio malo pomjeranje, odnosno značajno pomjeranje zbog toga što nisu ušli u drugi krug predsjedničkih izbora.
Evo, gospodine Gađuljeviću, juče smo konačno došli do informacije gdje će se održati inauguracija novoizabranog predsjednika. Dakle, ipak će to biti u Skupštini Crne Gore. Da li ste očekivali ovu odluku i da li je trebalo da bude održana na Cetinju? Pa moglo je svakako da bude održana na Cetinju, međutim, to je procjena svih faktora koji učestvuju u tom procesu, tako da ne vidim tu ništa spornije da bude u Podgorici u parlamentu. Apsolutno. Da li je negdje podlegao pritisku sami gospodin Milatović ili možda izbjegao možda potencijalne neprijatnosti? Mislim da nije podlegao pritisku, a ako država, odnosno njene strukture vlasti nisu i poluge vlasti, kako ih god krstili, nisu sposobni da organizuju takvu manifestaciju na Cetinju, da ne treba ni da postojimo, ne treba ni da se pravi inauguraciju. Radimo to nešto drugačije. Znači, ja ne sumnjam da je policija bila spremna da odradi sad svoj posao, međutim, bilo je izbor da li će biti Cetinje ili neće. Možda je to najveći problem sad Cetinje. Najveći je to, kako da kažem, Cetinje je najveći gubitnik u svemu tom. Građani Cetinja. Kažem, mislim, treba se zapitati da li nam treba takva polarizacija baš na Cetinju, baš zbog toga predsjednik države može da bude iz bilo koje partije, bilo kome da pripada, znati dobro. Da ne bi trebalo da se kod toga sporimo, ko će biti kako inaugurisan, zna se procedura i treba je poštovati. Ne vidim ja nikakav problem da to bude u Podgorici. Opet kažem, Cetinje je najveći gubitnik zato što neće biti inaugurisana u prijestolnici. Gospodin Milošević, vaš stav vezano za cijelu ovu situaciju? Ja mislim da se oko mnogih pitanja bespotrebno diže bilo kakva priča. Naravno, složio bi se sa tim da ne treba praviti bilo kakve polarizacije. Moguće da je pragmatično, jer kažem, tom pitanju ono polaganje zakletve u parlamentu, da li se sjednica održava u Podgorici ili Cetinju, naravno, ona održava sliku stanja u Crnoj Gori i mislim da treba ići u tom pravcu razvoja odnosa zato što smo države napravili etničke enklave. I to nije samo u pitanju, nažalost, Cetinje i da to odražava. Znači, to samo nam pokazuje da ćemo jako puno vremena morati u narednom periodu da potrošimo na međusobno razumijevanje i na otuđenost i na etičku distancu koja se povećava i to ne samo, znači, po svim pitanjima i po svim etničkim grupama, tako da, nažalost, od multietničke države svi ostale samo gomila enklava koje treba povezati jednom mudrom politikom i odgovornim političkim pristupom koji za sada ne vidim da će se desiti u nekoj bliskoj budućnosti, a to je jedina perspektiva Crne Gore, razumijevanje zbog čega postoji rezignacija na Cetinju, zbog čega postoji rezignacija u drugim gradovima, zbog čega mnoge stvari ne funkcionišu, a to se onda odražava i manifestuje kroz ovakve primjere koji kroz to se očitava. Naslov u vijestima, predizborno mišanje karata, manje stranke pregovaraju o ulasku u saveze ili im se nadaju. Rado bi u koalicije, a sami ako moraju. Da li mislite da bi za određene partije imamo najavu da će Demokrate i Građanski pokret Tura ići zajedno na izbore, isto tako Albanska alternativa, Albanski forum, Demokratski savez Albanaca i Nacionalna unija Albanaca? SNP kaže da se oni pripremaju za izbore, da će izaći samostalno, ali da su spremni na koalicioni nastup. Bošnjačka stranka kaže da će oni definitivno ići samostalno na izbore. Da li smatrate da je manjinskim partijama možda bolje da pristupe nekim koalicijama ili da idu upravo ovako samostalno na izbore? Pa oni imaju afirmativne mjere koje ih u svakom pogledu štite, tako da recimo po različitim osnovima, recimo Bošnjačka stranka može ulaziti u parlament, da li po kvotama kao i bilo koja druga partija ili iz tih kvota. Tako da ja ne vidim da se tu nešto sporno, tu se postavlja neke pozicije, mi čak ne znamo. Ja vidim da se uporno upiru pojedini političari da i ne bude izbora
Mislim, pitanje je kako parlament funkcioniše, da li ima legitimnost, ko ima legitimnost danas u Crnoj Gori. Ono postalo jedno političko obesmišljavanje sistema, nažalost ne, gdje bi zaista trebalo što prije izaći iz takvog stanja, to ni više ni vede stanje. Evo, prije smo komentarisali izjavu i odluke kako se donose, tako da to bi trebalo. A ove te neke spekulacije u suštini su pozicioniranje, naravno, DF je dugi niz godina nosio nekakve manje pokrete, pojedince koje su formirali neke partije, što samo čitava da treba sistem izborni mijenjati, da treba podržavati naročito na pluralizaciju na lokalnom nivou, a dok bi trebalo da ide neko ukrupnjavanje kad je u pitanju državni nivo. Tako da i taj dio unutar tih kalkulacija, da li će biti PZP unutra, da li je radnička partija i tako dalje, vidim da ona je sigurna. Da, radnička partija je sigurna, a pokret za promjene, oni su rekli da još uvijek nije bilo konkretnih dogovora. Pa mislim da je tu samo pitanje količine mandata u tom dijelu. Ne vjerujem da će doći do nekakvih promjena, ali je pitanje gdje će partije koje su na ivici cenzusa, makar po prethodnim analizama tipa SNP, gdje će neke partije ispod cenzusa, vidim, Prava prikuplja, također pojavljuju se na sceni neke druge inicijative, Preokret kreće u kampanju koji značajno može da penetrira u bilo čije tijelo i u tijelo Evrope Sad i u DPS-a i u različitim partijama. Tako da je pitanje samo, da tako kažem, potentnosti i količine novca koje će uložiti u kampanju da iznesu svoje stavove. Tako da ima, ovo kažem, bit će možda zanimljivije, ali pitanje je, to kažem, ja mislim da ne bi trebalo da bude sporno datum zakazanih izbora, ali eto, možda do njih ne dođe tada kad su najavljeni, odnosno kad su zakazani. Vrijeme će nam svakako pokazati što se... Da, interesantno je na ovom drugom polu Demokratska partija socijalista, kako će također... Da, oni su rekli da nisu dali zvaničan odgovor i nisu još uvijek donijeli odluku, to jest nisu razgovarali sa svim potencijalnim partnerima. Vidjet ćemo svakako u narednom periodu šta će nam donijeti ova situacija. Gospodine Gavriloviću, kako vi komentarišete ovo? Da li očekujete neke nove saveze ili smatrate da će konkretno u slučaju Demokratske partije socijalista imati već standardne? Mislim da su igrači na političkoj utakmici Crne Gore već poznati. Ovo je sad opipavanje pulsa javnosti i ispitivanje, što bi se reklo, tržišta, da vidimo kako ima pozicije pred ovu ozbiljnu izbornu trku koja nas svakako slijedi. Saglasan sam s gospodom da je to neminovnost naša, da je konačno sazrelo vrijeme da se održe ti izbori. Ovdje je možda najveći problem kod tih partija koje su na ivici cenzusa, koje žele da kažu većim partnerima da oni zaista mogu da im doprinesu i da ih osnaže, da osnaže te pokrete ili koalicije. Tu će biti možda problematično, što kaže gospodina na ovom fonu, kod DPS-a, da li će SDP, da li će Liberalna partija, da li će još neke male partije koji se javljaju pokreti ući zajedno sa njima. Konjević je još u januaru najavio samostalan izlazak. Liberalna partija je ovlastila nedavno predsjednike rukovodstva da uputi poziv za razgovore o zajedničkom nastupu svim programski srodnim političkim partijama koje dijele njihove vrijednosti, a Bošnjaci će ići samostalno kao što se. Da. Ovdje čini mi se kod ovih malih partija bitka za taj kumulativni efekt, da oni doprinesu toj koaliciji na većem nivou, dakle DPS, sa tim malim partijama koje su ispod svakog cenzusa, svakako, očigledno je DPS. Oni će dobiti... Da, oni u toj masi kumulativno doprinesu značajnom podizanju procent izlaznosti. Međutim, očekivati je da neće biti nekih značajnijih pomjeranja. Bar kad je riječ o pozicioniranim strankama, odnosno koalicijama na jednoj i na drugoj strani. Ali znate, s aspekta ovih velikih, većih partija, tako kažem, koje izlaze preko 20%, je u ovom nekom periodu rasterećenih ovih biti ili ne biti podjela i tako dalje, mislim da je prilika da se otresu
onih koji su ih dugo vremena, znači, čoplili veliki broj, odnosno nesrazmjernu utica imali u odnosu na svoju jačinu. Razumijete, vi kad pogledate analize koje su sad išle iz izbora, vi imate desetine stranaka koje ne prelaze 1% ili 1,5%, koje su, za čiji razlog involviranja u te neke blokove je bio, tako kažem, bitka za prevlast. Sad vidimo da ni jedan politički blok nema nikakvu šansu da dođe do toga da zajedno sa partnerima formira ili dominantno utiče na rezultate izbora. Tako da, mislim, ono, to je neko razmišljanje ovih većih partija. Zašto mi sad ne bi se otresli nekih koji su nam uzimali, ne znam, 20-30% liste, a doprinosili su sa 2%. Da. Naslov u pobjedi koje bih također voljela da komentarišemo, partijsko zapošljavanje nakon ažuriranog kadrovskog plana, vlada u tehničkom mandatu donijela i dijelimični kadrovski plan kojim je naglo uvećan broj sistematizovanih radnih mjesta. Planirali da zaposli još 2837 ljudi, od toga 631 službenik u 2023. godini. Gospodine Gavriloviću, smatrate li da ćemo u nekom trenutku doći do prekomjernog, do prestanka prekomjernog zapošljavanja u javnoj upravi? Pa očekivati je da hoćemo, da vlada neće trebati da bude najveći poslodavac u Crnoj Gori. Međutim, tako je vrijeme, nije to ništa novo, već viđeno. Ne očekujemo sad neke drastične promjene. Vidite sami da je naša privreda, ekonomija, da je naša turistička privreda u velikim problemima, posebno zato što su zbog rata u Ukrajini neočekivano izostali neki dolasci na naše primorje, tako da ne vidim razlog da se ne traže nekakvi drugi ventili za zapošljavanje ljudi, za nekakvu socijalnu sigurnost, da koliko su oni održivi, koliko su oni realni, to je već neko posebno pitanje, ali da li uopšte mi imamo privredu koja može da iznese ovoliki broj zaposlenih? Očigledno da nemamo. Očigledno da nemamo. Čim imamo toliko zaduživanja, čim imamo toliko nelikvidnost u finansijskom sektoru, međutim, to je za sad tako, to je bilo i ranije tako slično. Nadamo se da će se to u perspektivi promijeniti, da će država se pokrenuti, da će početi da radi i mala i srednja preduzeća, da će taj privatni kapital ući u Crnu Goru, da će biti investicija, da neće biti... Ne znam gdje, negdje sam skoro pročitao da se samo na Crnomorskom primorju prodaje nekoliko hiljada hotela. Znači, da je veliki problem je u turističkoj privredi, posebno tamo gdje mi očekujemo najveće rezultate. I ne čudi me taj ventil zbog čega se ljudi zapošljavaju. Ljudi moraju da imaju nekakvu socijalnu sigurnost, kako god ona bila, da li je to rad na određeno vrijeme, da li je to rad po ugovoru o dijelu, da li je to neki rad za stalno, uglavnom je šta da radimo s ljudima, nama se otiče, nama mladost odlazi iz Crne Gore, svakako ne nudimo im nikakvu šansu. Ne kažem da je to dobro što se to čini, ali za sada smo u nekom začaranom krugu, čini mi se da ne vidimo izlaza, bavimo se posljedicama, to su posljedice stanja u društvu. Mi treba da nađemo uzroke i da liječimo uzroke i da tražimo rješenje. Ovo su posljedice dugogodišnje vladavine Demokratske partije socijalista i njenih satelita koji su ostavili pustoš u državi. Gospodine Miloševiću. Široka je to tema. Gledajte, mi pod jedan da bi se razvila koncept transformacije finansijske, poreske politike koji je donesen od strane prethodne vlade 20 i 40 i ne znam koja bi jaše druga, je prosto neodrživ. Znači, to je koncept koji mora da ima mnogo jaču privredu da bi mogao da se osloni na takvu potrošnju. Sa druge strane, nam je rat u Ukrajini donio, tako kažem, desetine hiljada ljudi sa dosta dubokim džepovima koji su uticali i na rast inflacije i na potrošnju i tako dalje. Tako da, ako vidite procjene da Budvarskoj, ne znam, Rivijeri imate 12.000, od čega su 8.000 u suštini ljudi koji su pobjegli od rata, ne žele da učestvuju i sa jedne i sa druge, i ne znam, iz Turske i tako dalje. Mi ne vidimo potentnost također naše i naše kapacitete. Znači, ako vidimo depozite na bankama,
preko 5 milijardi koje se ne investiri oko banke, ne po visokim kamatnim stopama i kad izdaju kredite, odnosno da nema cirkulacije i podrške privrede, vi vidite da je ona u stanju čekanja. U stanju čekanja i s aspekta stabilizacije stranih investicija, jer očekuje se stabilizacija sistema koji ne funkcioniše. A on ne funkcioniše iz tog dijela što vi umjesto da donosite uredbe kojima će se eliminisati ove prepiske između Uniproma i vlade i tužbe i tako dalje, umjesto transformacije takvih uredbi donosi se pravilnik o kadrovskoj politici vlade koja sistematizaciji vlade koja odlazi za mjesec, dva dana, koja u tehničkom mandatu godinu dana. Na koji način da funkcioniše sistem i na lokalnom nivou i na državnom gdje vi imate preko 10-15% ukupnog radnosposobnog stanovništva, čak i 20% radnosposobnog stanovništva i više koji radi u javnoj upravi. To je na svim nivoima prosto neodrživo. Male države naravno pate zbog toga što mi također, kao i Njemačka, moramo da imamo isti sistem da bi pratili trendove, odnosno transformaciju javnog sistema. Ali to znači da su potrebni kadrovi, ali da nisu potrebni ljudi koji izigravaju namještaj tamo. I to je poenta. A ono što je najgore, znači iz sistema javne uprave izlazi middle management. Onaj koji najviše zna u toj javnoj upravi, on izlazi, bježi na druga mjesta, što se onda očitava da određene institucije ne funkcionišu, da taj sistem podrške, recimo, unutar vlade koji je vezan za pretpristupne fondove, mnogo lošije funkcioniše zbog nedostatka kadra. Razumijete, znači ovdje više nije bitno ko je koga doveo u državni aparat, nego ko kako pruža kakve učinke za ono što radi. Tako da onaj stav bježi se od posla u javnim institucijama mora drastično da se promijeni. Naročito zbog toga što su im i povećane plate, oni te plate moraju da zarade. A kažem, svakome je princip, značajnom dijelu, ne svakome naravno, nego jednom dobrom dijelu ljudi koji rade u tom državnom aparatu je princip da izbjegnu obaveze i da imaju što manje posla u njima. I onda se svali na one entuzijaste koji imaju kapaciteta, koji bi hoće da rade i tako dalje, ali onda umjesto normalnog posla dobiju ovakav štosove materijala i onda i oni sagore za 2-3 godine i napušta je taj sistem. Ono što je vjerovatno negdje povezano upravo sa cijelim ovim sistemom koji pominjemo, vrednovanja. Evo, gospodine Gavrilović, imamo na pomolu novi skandal. Naime, maturanti rješenja dobijali na Viber grupi tokom ispita, tokom polaganja eksternog ispita materni jezik i književnost na organizovan način varali tokom testiranja tako što su na Viber grupi razmjenjivali sva rješenja, o čemu svjedoče screenshotovi. Kako riješiti možda ovaj najveći problem kada vidimo da su nam djeca već naučena da idu tim putem mimo ilaženja obaveza i pravila? Takav slučaj desio se prošle godine, ja mislim, u Srbiji. Kod njih, to je, procurili su rezultati tih testova. Tako je, mi smo imali iz matematike, sada već evo vidimo i književnost. Jeste i drugih, tako da očigledno da... Eto, mi smo kao društvo naučili da uvijek zaobilazimo neke stvari. Da li mi to učimo djecu od malih nogu da zaobilaze? Evo vidim da su upravo iz ispitnog centra saopštili da su ove godine na ispitnom listiću maturanti imali upozorenje koje su posljedice ukoliko koriste nedozvoljena sredstva. Zna da to nije dovoljno? Nije dovoljno. Nažalost, mi smo se kao društvo naučili da se snalazimo. Rekli smo, snašao se čovjek, ima novac, snašao se. Znači, sad smo naučili djecu da se snalaze kako bi lakše položili, kako bi prevarili sebe i profesore i nastavnike kako bi položili taj ispit. Mislim, maturanti ne bi smjeli da posežu za tim. Ovdje biva po vama najviše prevaren. Da li upravo ovi možda profesori koji se trude da prenesu znanje tim učenicima ili... Prevareni smo svi kao društvo koje očigledno nije uspjelo da pobjedi neke anomalije koje su na svakom koraku, opet kažem, snalaženje. I to je jedan vid tog snalaženja koje je stalno prisutno kod nas posljednjih 30 godina i idemo, čini mi se da se ne vidi kraj
toj propasti, posebno kod te mlađe populacije koji treba da na neki način edukujemo, da im damo snagu, da kažemo da postoji nešto mnogo jače, mnogo stabilnije nego što oni vide. Jer evo vidite na svakom koraku da je država nažalost zarobljena i da te institucije ne funkcionišu, da imamo problem i sa školstvom, očigledno da imamo problem i sa pedagozima, jer ti ispiti nisu mogli da procure tek tako slučajno. Znači, to je sve... Negdje je sa vrha krenulo. Apsolutno, da neko to... Neko... Ali je poenta, da, meni je čerka tačno sad na polumaturi, to ne postoji od sad, ne govorim ja. Da, svakako. Za primjer, to ne znam, ali lično li znam, to nije slučaj ove godine. Samo što lakše isplivava, če nisi sada u javnosti. Isto se vidimo. Radi i prošle, i preprošle, i prije 3 godine, razumijem, to je isti princip, znači preko različitih grupa, znači klinici se na... Na sve načine. Ali ne samo to što je poenta, nego ta stvar bi se relaksirala i sa Lučama u osnovnoj školi da promijene način upis na politiku. Razumijete, tu ima jedno IT rešenje da vi na osnovu rankinga unutar škole, vidite, oni se bore za prosjeke, zbog toga bi mogli da upišu školu. Sistem upisa je pogrešan jer vi možete da aplicirate samo u jednoj školi u jednom smjeru sa jednim dokumentima. I ako se ne upišete, u drugom roku vam ostaju samo smjerovi koji su, ne znam, vezani i zaista ne odgovaraju. Imate ranking gdje možete da izaberete 5-6 smjerova. Ako ne upišete se na taj, upišete se na onaj sljedeći i vi automatski imate preferencije. Ne postoji vrlo mali broj učenika koji ima samo jednu preferenciju jer ne zna ni šta će većina. I to bi vrlo jednostavno moglo da se rastereti i smanji pritisak na samu djecu. Ovako, pritisak imate od roditelja, imaju što bolje ocjene da bi mogli da upišu, ne znam, ovu ili onu školu i to na taj način polazi djecu. Treba rasteretiti tog dijela, a posticati ih da uče. Nažalost, to se ne dešava i dominantno i roditelji jesu krivi, nažalost, jer i ti isti roditelji dobiju te testove od nekoga koga znaju i to onda ide, širi se piramidalnom strukturom. Ne treba samo upirati prstom na te ljude koji tamo rade. Gospodo, hvala vam najljepše. Evo, prvili smo malo i termin. Nadam se da ćemo ponovo imati tu čast da budete naši gosti. Hvala najljepše. Važi, hvala vam. Poštovani gledalci, idemo na kraću pauzu, onda se vraćamo sa najvažnijim vijestima. Najbrži auto i najluđi vozač